Nakon što su okončani lokalni izbori u Bosni i Hercegovini, te manje više postali poznati rezultati za vijeća općina i gradova, ali i imena na pozicijama načelnika i gradonačelnika, nepoznanice su još ostale tamo gdje stanovnici lokalnih zajednica nemaju priliku direktno birati članove vijeća i gradonačelnike. Iz tog razloga stanovnici glavnog grada države Sarajeva, te Mostara i distrikta Brčko još ne znaju ko će biti na čelu njihovih sredina. Sarajlije ne znaju još ni ko će sjediti u gradskom vijeću, dok građani Mostara i Brčkog još čekaju ime gradonačelnika. A ove nepoznanice mogle bi se sitnim izmjenama zakona i statuta, a po pitanju Sarajeva i Ustava Federacije te kantona Sarajevo, riješiti na način na koji je riješeno u Tuzli, Zenici, Banja Luci, Stocu, Širokom Brijegu. Taj način je direktan, a ne indirektan izbor i članova gradskih vijeća i gradonačelnika. U gradu na Neretvi su poznata imena vijećnika koji će nakon konstituiranja novog saziva gradskog vijeća za gradonačelnika izabrati jednog od vijećnika. Biće to, sve su prilike, aktuelni gradonačelnik Mostara Mario Kordić. Bivši gradonačelnik Safet Oručević u razgovoru za medijsku grupaciju Oslobođenje ističe da nema niti jedne ideje koja nije provodiva, pa tako i ideje da Mostarci konačno dobiju priliku čelnog čovjeka grada birati direktno na izborima. Za ovakav tip reforme mora postojati spremnost i minimalan politički konsenzus. Dodaje i da je indirektan izbor gradonačelnika Mostara do sada možda bio i opravdan zbog nacionalnih tenzija, ali da sada već balans postoji, te da se, što je, kaže jako dobro, nikada do samog kraja ne zna ko će biti gradonačelnik. Što bi dovelo do konkurencije među kvalitetnim ljudima koji bili spremni da se direktno ponude i traže mjesto da podršku naroda, nego da ga neke političke stranke vade iz ladice, ne zna ih niko i postavljaju na tako odgovorne funkcije. Mostar je dakle jedno vrijeme čuvao sebe zbog toga što je bio, što su Hrvati bili većinski toliko da su mogli jedan čovjek, jedan glas stalno vladati. Danas on to ne mogu, odavno. Ne mogu i ovaj statut koji je rađen od 50 davna sačuvao je i Srbe i Bošnjaki u Mostaru da imaju ravnopravan glas. Jasan je Uručević da aktuelni izbor gradskih vijećnika već polako postaje farsa, te da je sve i spremno i zrelo za reformu, naravno uz pomoć međunarodne zajednice, pa već i do narednih lokalnih izbora. Na pitanje o zrelosti demokratije u Mostaru za izmjene koje bi značile da se glasa za kvalitetne programe, a ne stranačku pripadnost, Oručević poručuje da se za demokratiju mora izboriti. Nekada je bilo nemoguće zamisliti, Kenane, da ljudi sjede u istoj zgradi i da vode ovaj grad. Jeli, on je bio potpuno podijeljen. Bilo je nezamislivo da zajednički planiraju urbanizam, nezamislivo da dogovaraju imena direktora preduzeća, nezamislivo je da imaju koncert od 50.000 ljudi u centru grada gdje dolaze sva mladost grada Mostara. Mi smo politički podijelili te ljude sa dva univerziteta, dvije škole, četiri gimnazije i tako dalje. Dakle, do politike je koliko će to ići brzo. Gradsko vijeće Sarajeva već je pokrenulo inicijativu, ističe za oslobođenje aktuelni vijećnik Dragan Stevanović. Želja je da se direktno bira i gradonačelnik i članovi gradskog vijeća. Na potezu su Skupština kantona Sarajevo i Parlament Federacije s obzirom na potrebu izmjene dva ustava. Dobili bismo situaciju da građani na direktnim izborima kad biraju općinsko vijeće biraju sastav gradskog vijeća, a u isto vrijeme biraju i gradonačelnika. Veći legitimitet je tog gradonačelnika, demokratski način izbora, koji svi posredni izbori su uvijek manje demokratični od onih na direktnim izborima. Ja mislim da bi ojačao poziciju gradonačelnika kao institucije grada Sarajeva, a time odmah i poziciju grada Sarajeva. U svakom slučaju, direktan izbor bi spriječio blamažu koju je doživio nakon lokalnih izbora 2020. godine Bogić Bogićević, koji je zbog međustranačkih i unutarstranačkih manipulacija ostao bez itekako zaslužene pozicije gradonačelnika. Da je direktan izbor gradonačelnika i mogući ostvariv, smatra i aktuelni čelnik distrikta Brčko, Zijad Nišić. Napominje i on da bi to vodilo demokratizaciji izbora. Mislim da je to jedna dobra ideja da se gradonačelnik bira neposrednim izborima, da se suprotstavljaju karijere, autoritet, dignitet jedne političke ličnosti koja može da prevaziđe neke, kažem, barijere koje su vezane za pripadnost nacionalnom korpusu. Ja
se nada da će to biti u skoroj budućnosti, da ćemo prevazići te neke podjele u smislu glasačkog opredeljenosti ispred svog naroda. Poručuje Nišić da bi na taj način najkvalitetniji dobili priliku da, bez obzira koja stranka iza njih stajala, budu na čelu i distrikta i Mostara i Sarajeva, te da i sama inicijativa medijske grupacije Oslobođenje kroz rad na ovoj priči itekako ima i težinu i doprinos. Zaključuje da je potrebno da BH društvo prevaziđe nacionalni populizam i prihvati pravila kvalitete i kompetentnosti. Napominje da je ta šansa već jednom propuštena upravo u Sarajevu, u slučaju Bogića Bogićevića.